komandant prvog bataljona Azovskog puka Oleg Mudarak, koji se borio u Azovstalju i Mariupolju, je preminuo, javili su ukrajinski mediji. Kako navode, on je 6 mjeseci bio u ruskom zarobljeništvu da bi bio razmenjen, kao i da je umro od srčanih problema. Krajem avgusta internetom se proširila fotografija komandanta fašističkog puka koji je veoma mršav u zatočeništvu, a krajem septembra 2022. godine Mudarak je zajedno sa drugim ukrajinskim militantima razmenjen. Anton Garaščenko, savjetnik ministra ukrajinske policije, na svom Twitter nalogu također objavio njegovu smrt i odao mu počast. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.